Haaland i kiša golova, nebo je granica. Erling Haaland je ove sezone postigao 42 gola u svim takmičenjima za Manchester City, a taj rekord nije ni blizu onoga što je već radio. U sezoni 2019-2020 je za Borussiju Dortmund postigao 13 golova u prvih 11 mečeva. Također, postigao je 8 golova u Ligi šampiona u prvih 6 utakmica Lige šampiona za Salzburg, ali ni to nije bio njegov najbolji moment. Za mladi tim Norveške, Haaland je postigao čak 11 golova u prvih 5 utakmica, a tu se priča ne završava. U pobedi Norveške nad Hondurasom od 12-0, Haaland je postigao 3 hat-trika i sa ukupno 9 golova postigao rekord po broju golova za selekcije ispod 20 godina. U Premier Ligi je trenutno 28 golova. Šta vi mislite, kada će se Erling zaustaviti?